Zbog popunjavanja kapaciteta COVID bolnice u Kruševcu, sve okružne i opšte bolnice koje teritorijalno pripadaju ovoj ustanovi ponovo su u COVID sistemu. U opšte bolnici Pirot od prošle nedelje se zbrinjavaju pacijenti sa srednje teškom kliničkom slikom, dok se oni sa komplikacijama i dalje upućuju u kruševačku COVID bolnicu. U poslednjih 7 dana transportovan je jedan bolesnik zbog pogoršanja opšteg stanja i potrebe za intenzivnom negom, kaže dr. Goran Petrović, direktor opšte bolnice Pirot. Mi trenutno imamo 13 bolesnika u opštoj bolnici Pirot, od toga su 12 bolesnika na kiseoniku, 11 bolesnika nije vakcinisano, samo jedan bolesnik je vakcinisan. To je jedan poražavajući podatak i zbog porasta broja hospitalizovanih, ali i zbog onoga što imamo, a ne koristimo, a to je vakcinacija. Aktivna je jedna COVID jedinica. Imamo 24 kreveta sa 19 kiseoničnih mesta sa tendencijom da povećamo broj kiseoničnih mesta, jer su uglavnom svi ti pacijenti koji su hospitalizovani kod nas zbog kiseonične potpore. Kolegama u Kruševcu pomažu dva lekara i jedan anestetičar Pirotske bolnice, a u Batajnici su jedan anesteziolog i jedan anestetičar. Planom organizacije rada raspoređeni su zaposleni u takozvanoj crvenoj zoni u opštoj bolnici Pirot. Imamo COVID prijemnu trijažnu ambulantu, gde su na mladi lekari tri lekara, gde imamo tri radiološka tehničara, dva laboratorijska tehničara i 8 medicinskih sestara koje završavaju posao, sve ono što se iz doma zdravlja pošalje kod nas na dodatnu obradu, a u COVID jedinici imamo 4 mlada lekara, imamo 17 medicinskih sestara koje pokrivaju smenskim radom pacijente koji gore leže. Konsultativni lekari su infektolozi, konsultativni lekari su anestezijolozi, konsultativni lekari su internisti i pulmolozi. Iako je ponovo u COVID sistemu, u Pirotskoj bolnici nesmetano se obavljaju zakazane operacije. Na listi čekanja za operaciju katarakte je 26 pacijenata, dok nema onih koji čekaju na operaciju kuka, kaže Petrović. Hitne i traumatološke intervencije obavljaju se redovno prema potrebi.